Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije TV Kalendar. U Kozarskoj Dubici je uspješno provedena treća ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Opštinskog Crvenog krsta u stručnu pomoć timova transfuzioloških službi Prijedor i Gradiška. Akciji se odazvalo 112 davalaca i prikupljeno isto toliko doza, odnosno 51 litra dragocjene tečnosti, rekao je sekretar Crvenog krsta Kozarska Dubica Goran Gajić. Odziv je standardan kod nas. Mi svaki put imamo 130 davalaca. Imamo par davalaca koji nekad ne mogu dati, ali otprilike skupimo 110 doza svaki put kad dajemo krv. Jeste treća akcija. Imamo dosta mladih koji se prvi put daju krv, evo, baš sam nešto pratio tamo, dosta je barem 15 dalo prvi put, nadam se da će i ostati sa nama i zahvaljujem se i vama što nas pratite u ovome dijelu. Inače, Crveni krst već evo, 20 godina radi sa dvije transfuzije i četiri akcije godišnje i mislim da to nema niko u Republici Srpskoj, ali i drugi se trude i rade, ali mi smo navikli već na to. Situacija sa dobrovoljnim davalaštvom u Kozarskoj Dubici uvijek pri vrhu? Pa jeste, mi smo, imamo dobro davalaštvo krvi i uopšte nije problem i kad nekom zafali krv, mi nazovemo transfuziju ili Gradišku ili Prijedor, on riješi nama krv. I, znači ne mora se više pati traž davalci, nego jednostavno dođu kod nas sa podacima, mi zovnemo transfuzije i on riješi krv. A mijenjali se starostna struktura ka bolje? Pa mora se mijenjati zbog starostne dobi ljudi, jer čovjek preko 65 ne može više dati krv. Mi imamo, sad sam napomenuo, imamo desetak novih davalaca, mladih ljudi, imamo. To je negdje sad pola-pola. Ranije je bilo manje, ali sad imamo više. Učenici osnovne škole Majka Knežupoljka su dobili još jednu pametnu tablu. Ovog puta poklon narodnih poslanika je stigao u područnu školu u Međuvođu. Narodni poslanici Darko Banjac i Dragan Brdar posjetili su danas osnovnu školu Majka Knežopoljka, područnu školu u Međuvođu i uručili poklon interaktivnu tablu. Banjac je rekao da se u budućnosti mora posvetiti pažnja obrazovanju djece, pogotovo osnovaca, jer je to veoma bitno za opstanak našeg naroda na ovim prostorima. Puno toga smo uradili za naše osnovne škole, a i za vrtić. Mnogo projekata je odobreno, objekata renovirano, a ovo je jedan mali znak podrške, kazao je Banjac. Prijašnje table i ova dječja igrališta što radimo bile prije početka ove kampanje, da budem iskren, donacija narodnih poslanika. Narodni poslanik Dragan Brdar je pokrenuo tu određenu inicijativu, a ovdje smo danas u osnovnoj školi Majka Knežupoljka, odnosno područno odjeljenje Međuvođe. Nekada upravo u onoj tamo učionici sam ja naučio čitati i pisati ovdje u Međuvođu. I puno toga smo uradili za naše osnovne škole, moram da vam kažem, a i za vrtić. Mnogo projekata je odobreno, renovirano i tako dalje. Ovo je jedan mali znak, ova tabla, kao što vidite i ova škola je renovirana, ali vjerovatno još mnogo toga treba. U budućnosti moramo da znamo da se moramo posvetiti upravo obrazovanju naše djece, pogotovo osnovaca, pogotovo u seoskom području, jer je to jako bitno za opstanak našeg naroda ovdje. Da budem iskren, ja sam malo pod utiscima, ali stvarno sam ovdje prvi put naučio sam čitati i pisati. Prvi put krenuo u školu, napravio prve đačke korake i ovdje sam išao prvi razred osnovne škole. To nikada neću zaboraviti, nikada neću zaboraviti i jedno, ajmo reći, riječi vaspitanja od učiteljice Dušanke, sve je to pod određenim utiscima i evo danas smo ovdje poklonili jednu pametnu tablu i nadam se da ćemo u narodnom periodu kroz ove 4 godine koje su ispred nas pokušati da u što veći broj učionica upravo donesemo te pametne table u našim osnovnim školama, jer imamo 3 naše osnovne škole, imamo jednu srednju i moramo se pogotovo posvetiti na obrazovanju i našoj dječici koja to definitivno zaslužuju. Ja sam presretan i drago mi je što smo uspjeli ovo da završimo ovdje u Međuvođu, jer ipak sam odavde i dan danas živim ovdje. Narodni poslanik Dragan Brdar je prilikom današnje posjete osnovnoj školi u Međuvođu najavio da će pametne table biti obezbjeđene za sve škole u seoskom području opštine. Ja sam jedan od onih ljudi koji se odaziva na sve pozive naših prosvjetara, dakle širom Kozarske Dubice. Kada sam prije par mjeseci bio u osnovnoj školi Majka Knežopoljka u Knežici, tada smo
uručili njima jednu ovu pametnu tablu, kako to kažu. Tada sam obećao direktorici i svima ljudima u Kozarskoj Dubici da ćemo mi nastaviti da u skladu sa našim mogućnostima obezbeđujemo i te table za ostale škole na seoskom području. Dakle, želimo na neki način da naši mališani koji su ovdje negdje na ruralnom području imaju iste uslove kao i naša djeca koja su dole u gradu. I moram nešto da vam kažem kada dođem i kada vidim osmijehe na licima ove djece. Nekako su mi puno srećniji i zadovoljniji ova djeca na selu i to dovoljno govori da oni nemaju iste uslove. E, naše je upravo da radimo i da stvaramo pretpostavke da svi oni imaju iste uslove. Ne samo kada je obrazovanje u pitanju, već sve i drugo. Dakle, moramo raditi da na neki način isto žive i oni ovdje u Međuvođu kao i mi dole u Dubici, kao u Knežici. Kao što reče i moj prijatelj i narodni poslanik Darko Banjac, mi sigurno nećemo stati sa ovom tablom ovdje u Međuvođu. Naša projekcija jeste da u naredne 4 godine obiđemo i sve druge škole, da svima njima to omogućimo. U razgovoru naravno sa rukovodstvom vidimo šta je to još potrebno i sigurno da ćemo mi ulagati u obrazovanje, ulagati u mlade. Dakle, u fokusu naše politike jesu mladi, jesu porodice. Ja sam već rekao bezbroj puta i da se ne ponavljam. Možemo da pravimo najbolje puteve, najbolje fabrike, ali ako nema ko da ide tim putevima i ako u tim fabrikama nema ko da radi, sve gubi smisao. Moramo negdje stvari vratiti na početak, moramo se vratiti porodici i uradit ćemo sve da zadržimo mlade ljude u Kozarskoj Dubici. Moram da kažem da sam ponosan i što sam bio jedne dobre priče koja se dešavala i u osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić, gdje smo učionice opremali sa modernim LCD televizorima i ta priča još nije završena. Ja mislim da će u narednih 10 dana ponovo da odemo u posjetu u tu školu i da doniramo još 2 ili 3 televizora da bi mi kompletirali sve ono što je potrebno za njihove učionice i sigurno moram da kažem da sam ja ponosan što sam dio jednog ovakvog tima koji prepoznaje ovu politiku vraćanja mladima, vraćanja porodici, jer porodica je stup svega. Dakle, još jednom, zadovoljstvo je doći ovdje na neki način u Knežupolje, jer ja sam dijete Knežupolja, zadovoljstvo je vidjeti sve ove mališane kako sa osmijehom na licu gledaju sve ovo što mi za njih radimo. Sigurno da nije dovoljno, sigurno da ima puno toga što treba da radimo, ali ono što želim da poručim jeste da ova ekipa ima energiju, ima viziju, ima želju i ima ideju da Kozarska Dubica bude drugačija i mi ćemo na tome raditi, insistirati i istrajati. Direktor osnovne škole Majka Knežopoljka Bojana Krnjaj zahvalila se na poklonu i istakla da će interaktivno multimedijalno sredstvo, takozvana pametna tabla, u svakom pogledu unaprijediti nastavni proces. Pametna tabla, ili kako bi mi to rekli, interaktivno multimedijalno sredstvo koje će u svakom pogledu unaprijediti nastavni proces. Njen zadatak jeste da tradicionalnu nastavu pretvori u interaktivnu i da učenike direktno uključi u nastavni proces. Želim da se zahvalim našim narodnim poslanicima koji su uvidjeli potrebu za ovim interaktivnim multimedijalnim sredstvom i jednu donaciju ovako smo već dobili, kako je poslanik Brda rekao, u Knežici za naš dan škole i koje će svakako i ovdje isto naći svoje mjesto i koja će pomoći da i nastavnici i učenici što bolje i realizuju, a i učenici u svoje nastavne sadržaje. Narodni poslanici su tokom obilaska objekta i okoline škole u Međuvođu najavili da će u najkraćem roku biti izvršena sanacija tabli i nabavka obruča za školsko košarkaško igralište. Predsjednik organizacionog odbora Open Day Kampa Crvene zvezde Igor Savković finansirao je učešće dubičkih mališana na ovom trodnevnom sportskom dešavanju. U velikoj sali Skupštine opštine izvršena je podjela vaučera za učešće na 5. Open Day kampu Crvene zvezde koji se u našoj opštini održava od 27. do 29. septembra. Vaučera je obezbijedio predsjednik organizacionog odbora ovog sportskog događaja Igor Savković, koji je rekao da će učestvovati 55 mališana iz naše opštine uz još 25 mališana iz Kostajnice, Novog Grada i Prijedora. Savković je ovim vaučerima roditeljima mališana olakšao u potpunosti financiranje učešća djece na kampu i za ovu namjenu izdvojio 5.500 evra. Ukupno 80 mališana će učestvovati u novom Open Day-u gdje će 10 najboljih mališana imati priliku da se dokažu u Crvenoj zvijezdi. Imaće svaku priliku, pa nadam se da će stvarno baš od tih 10 koji će otići na Crvenu zvijezdu u probu, da to baš budu naši mališani iz Kozarske Dubice, iz naših fudbalskih klubova. Ja kao predsjednik organizacionog odbora uzeo sam na sebe odgovornost za naše mališane sa prostora naše opštine, to je Kozarske Dubice, za ti 55 naših mališana da ja platim njihovo učešće na Open Day-u i to košta ukupno 5.500 evra.
Kakva je bila zainteresovanost roditelja i djece za učešće na kampu? Pa velika je bila zainteresovanost, samo što smo imali, bili ograničeni, svaki fudbalski klub je imao ograničenje broja učesnika, da oni sami izaberu u svom klubu koji su najkvalitetniji mališani i da ti baš najkvalitetniji naši talenti iz Kozarske Dubice dobiju priliku da ih treniraju treneri Crvene zvijezde. Kozarska Dubica je uvijek imala sportske talente. Pa naravno, to se podrazumio, imamo dva sportska talenta, baš što se tiče fudbala, to je gospodin Aleksandar Rodić koji ima izuzetnu evropsku karijeru od Turske i Engleske gdje igrao za Portsmouth, to je premijer ligaša, što je za svaku pohvalu, i imamo tu našega Vladu Kotura koji je igrao za fudbalski klub Rijeka i naš fudbalski klub Borac, i gdje je imao priliku da igra protiv evropsku utakmicu protiv Real Madrida. Mislim da je to san svakoga igrača da bar igra protiv Real Madrida ako ne može igrati za Real Madrid. U slučaju ružnog vremena, da li će biti nekakve alternativa ili će se sve kompletan kamp održavati na Borčevom stadionu? Da, kompletan kamp će se održavati na Borčevom stadionu. Jednostavno, ko se bavi sportom i fudbalom, da tu vremenske prilike ne smu doći do pomjeranja, jer ko želi da bude fudbaler mora i po lošem vremenu i po lijepom vremenu da igra fudbal. Zahvalnost za vaučere stigla je i od roditelja djece koja učestvuju na kampu, Dragana Gajića i Gorana Stojanovića. Ovo je nešto jako veliko za Kozarsku Dubicu, prvenstveno za regiju i za Republiku Srpsku. Jer ipak Zvijezda je nešto veliko, magnet za sve. Ovo, zahvaljujući Igoru i saradnicima njegovim, ovo je stvarno nešto veliko što se moglo dogoditi. A posebno za naš grad. Koliko je ovo roditeljima olakšao vaučer učešće na ovom kampu? Pa naravno da je olakšalo. Kvalitet će doći do izražaja, a ovo sve ostalo da, na djeci da pokažu. I opet da se zahvalim svima i trenerima, naročito Crvenoj zvezdi, što je ipak dala svoj dio u ovom učešću, i veliku zahvalnost svima. Imam sina koji trenira već 5 godina u fudbalskom klubu Borac. Ovo je fantastična stvar što se dešava. Mislim da dugujemo jednu veliku zahvalnost gospodinu Igoru Savkoviću na organizaciju ovakvog događaja. Trodnevni kamp u Kozarskoj Dubici trajaće do 29. septembra, a tokom ova 3 dana sa mališanima radit će treneri Crvene zvezde koji će otkrivati fudbalske talente među mališanima i nuditi im da svoju karijeru nastave pod bojama crvenog tima. Open Day će okupiti sportiste od 2012. do 2016. godišta, a trenirat će se na stadionu fudbalskog kluba Borac. Predstavom Iskra u Kozarskoj Dubici otvorena je manifestacija Dani Srbije u Srpskoj. U Kozarskoj Dubici je otvorena trodnevna manifestacija Dani Srbije u Srpskoj sa bogatim sadržajem pozorišne i filmske umjetnosti. Manifestaciju je otvorio načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Koreljić, koji je rekao da je u 10 opština Republike Srpske u okviru obilježavanja Dana Srbije u Srpskoj predviđen niz aktivnosti. Zahvaljujući vladi Srbije i Ministarstvu kulture Srbije te ministru Selakoviću, koji je bio gost u opštini Kozarska Dubica, kao i predstavništvu Republike Srpske u Srbiji. Preko 60 različitih predstava je predviđeno da se održi širom Republike Srpske. Različiti filmski sadržaj i preko 60 kulturnih institucija iz Republike Srbije će biti prisutne na teritoriji Republike Srpske. Kao što znate, ovdje je večeras kod nas u Kozarskoj Dubici predviđeno da se održi predstava jedna sa glumcima iz Srbije, znači koja je posvećena prije svega Nikoli Tesli, ali iz izvora njegove majke. Tako da smo mi time počastovani, što ćemo mi ovdje, nažalost, malo se građana skupilo, pošto je ipak jedan kulturni događaj, očekivao sam da bude malo više ljudi. A evo, ja se nadam da se ipak dvorana večeras popuniti i da će Kozarska Dubica biti u prilici da čuje, odnosno da vidi tu predstavu koja se tiče Nikole Tesle, jednog najvećih umova našeg podneblja i čovečanstva. Upravo zahvaljujući specijalnim paralelnim vezama između Republike Srbije i Republike Srpske, koje su garantove Daytonskim sporazumom, u okviru te duhovne kulturne saradnje pređeno znači da se održi taj niz manifestacija, kao što sam već rekao, a ono što svakako treba spomenuti da se radi prije svega o jednom narodu sa obe strane Drine, radi se o jednoj vjeri, jednom genu, jednoj slavi, tako da iako živimo u politički teritorijalno odvojenim entitetima, to ipak se radi jednom kulturnom nasljeđu, jednom biću, odnosno srpskom narodu i sa ove strane Drine. Direktor javnog preduzeća Centar za informisanje i kulturu Dijana Kondić izrazila je zadovoljstvo što je Kozarska Dubica među 11 opština i gradova u Republici Srpskoj u kojoj se manifestacija Dani Srbije u Srpskoj organizuje po drugi put. Ovo je nastavak saradnje sa institucijama Srbije koja već traje, i ovo je i potvrda naše dobre saradnje i podrške od strane institucija Srbije, rekla je Kondićeva.
Kada je riječ o ovoj manifestaciji, sarađujemo sa Ministarstvom kulture Srbije, a sve u koordinaciji sa predstavništvom Republike Srpske u Srbiji i gospodinom Mlađanom Cicovićem. Ovom prilikom ja im se zahvaljujem. Manifestaciju otvaramo pozorišnom predstavom Iskra, koja govori o našem najvećem naučniku i najvećem umu u istoriji čovečanstva, Nikoli Tesli, s tim da manifestacija u cijeloj Republici Srpskoj je u znaku kinoprojekcija, gdje će se prikazivati hit filmovi iz domaće kinematografije, ali evo mi smo negdje kao dobri domaćini odlučili da organizujemo jedan dio koji je namijenjen i ljubiteljima pozorišne umjetnosti i iz tog razloga manifestaciju otvaramo pozorišnom predstavom. Ovom prilikom je sa nama naša izuzetna glumica Maja Kolundžija Zoroje, što nam je veliko zadovoljstvo i mi smo negdje odlučili da ove godine manifestacija Dani Srbije u Srpskoj u Kozarskoj Dubici bude u znaku našeg velikog naučnika Nikole Tesle, s tim da ćemo nastaviti sutra, znači u tom znaku prikazujemo dokumentarni film Bežično i to u saradnji sa Muzejom Nikola Tesle iz Beograda. Biće prikazan film u kojem su objedinjeni svi podaci o radu i djelu našeg velikog naučnika, s tim da i ovaj muzej primarno postoji kako bi jeli baštinio sve ono što je naš veliki naučnik radio tokom svoga života. Dakle, svi oni koji su zainteresovani i dobrodošli su, svakako naši srednjoškolci, moja topla preporuka da dođu, jer imaće priliku iz dva ugla posmatranja da čuju više o našem velikom naučniku. Predstava Iskra govori, odnosno naša velika glumica govori o naučniku iz vizure njegove majke Đuke, a ovamo znači imamo priliku da čujemo znači iz ugla posmatranja onih koji su se bavili njegovim djelom i radom. U naredno dva dana Dubičani će imati priliku da pogledaju i hit filmove domaće kinematografije, to su Oluja, Dara iz Jasenovca i Ruski konzul. Svakako svi su dobrodošli, ulaz je slobodan i ovo je poklon našim sugrađanima od strane institucija Kozarske Dubice i institucija Srbije. Monodrama Iskra bazirana je na istorijskim činjenicama, pismima, svjedočenjima, dokumentima, ali ima i dodatni pečat pošto je protkana emocijama i ličnim doživljajem jedne majke koju tumači glumica Maja Kolundžija Zoroje. Osjećam se stvarno kao da sam odavde, potpuno mi je prvo to kad smo radili za Gradinu u maju ostalo onako u srcu i kao dobrodošlica i kako smo radili dobar posao, tako da nekako imao sam osjećanje sigurno ću se vratiti opet i to se desilo. Evo još jedno emotivno izvođenje s vaše strane. Pa jeste, nekako osjećam da mi pripada i da to treba da se čuje i da se pokaže što više, nije bitno gde, što više to je bolje da se jednostavno priča širi i kao neka vrsta misije. Kako je nastala ova predstava? Nećete verovati, sanjala sam. Stvarno sam sanjala Iskra, naziv i ideju. I onda kada sam provjerila da niko u istoriji nije uradio majku Đuku, nikad nije obradio neko iz ovog ugla da je ona glavna, da ona govori o Nikoli, ali u svojim precima i u svom životu. Ona jeste obrađivana 80. godina u serijalu Zagreb, radio televizije Zagreb obrađivala, ali iz mnogo manjeg ugla, iz neke veće priče, ali ovako iz monodraške ove forme nikad niko. Radila je tekst dramaturškinja Ružica Vasić po mojim nekim zamislima i mojim idejama. Prva ruka teksta je bila mnogo veća, bila je možda za 1-4 sata igranja, a onda smo bili u problemu što imamo mnogo teksta, kako ga svesti na monodramu u trajanju od sati 10, 15, 20, gde je to dobro da bude, da toliko traje monodrama. Pa smo tu malo izgubili vremena sređivajući i adaptirajući taj tekst. Eti ga odmah oko mene da me pitaju, jesam li što bolesna? Jesam li doktor ba išla? Ma jok mala. Zdravija sam. Jojk. A šalim se. Šta ću drugo raditi? Povazna sama u kući. Šta ću raditi? Ono, jes. Ima istine u tome. Čekam da mi Nikola dođe.
Otvaranju manifestacije Dani Srpske u Srbiji u Domu kulture prisustvovali su ministar uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Senka Jujić, ambasador Bosne i Hercegovine u Sjevernoj Makedoniji Dragan Jaćimović, opštinski zvaničnici, direktor spomen područja Donja Gradina Tanja Tuleković, mlada glumica iz filma Dara iz Jesenovca Biljana Čekić te građani. Proteklog petka otvoren je peti Open Day kamp Crvene zvezde na stadionu fudbalskog kluba Borac. Na stadionu fudbalskog kluba Borac otvoren je peti Open Day kamp Crvene zvezde koji se u našoj opštini održava do 29. septembra. Ovdje će narednih dana sa mališanima raditi treneri Crvene zvezde koji će otkrivati mlade fudbalske talente i nuditi im da svoju karijeru nastave pod bojama Crvenog tima. Kamp je otvorio predsjednik organizacionog odbora ovog sportskog događaja Igor Savković koji je za djecu iz naše opštine obezbijedio i besplatno učešće na ovom kampu. Upravo smo otvorili peti Open Day po redu ovdje u Republici Srpskoj i iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim svome dugogodišnjem prijatelju Vladimiru Cvjetičaninu, koordinatoru omladinske škole fudbalskog kluba Crvena zvijezda i gospodinu Ivanu Gajiću koji je glavni skaut za omladinske kategorije fudbalskog kluba Crvene zvijezde. Mislim da trebamo biti ponosni i srećni što na današnjem Open Day učestvuje 80 naših mališana, 58 iz tačno 58 iz Kozarske Dubice, ostatak iz drugih lokalnih okolnih gradova. Mislim da svi mališani trebaju da budu presretni jer će imati priliku da ih treniraju treneri Crvene zvijezde i da se dokažu na ovom kampu koje traje 3 dana i da će neko od njih baš biti izabran da dobije priliku u fudbalskom klubu Crvena zvijezda. U Kozarskoj Dubici ovog vikenda su 3 trenera Crvene zvijezde i trener golmana koji će sa djecom raditi standardna 3 treninga, kazao je Ivan Gajić, glavni skaut za omladinske kategorije crveno-bilog tima. Radit će se standardno treninzi sa Open Day-a, standardna 3 treninga iz naše omladinske škole koji se sprovode sa našom decom, koja su već u selekciji. Smatramo, prilagođeno je do duše da na neki malo niži nivo, jer smatramo da ova deca ne mogu u potpunosti ispratiti taj sistem rada. Međutim, oni koji uspeju, ti će zaslužiti poziv i vidjet ćemo se u Beogradu sa tom decom. Kada će se ovo znati ko je prošao? Pa mi ćemo to u suštini 3. dan već imati negde zabeleženo. Sačekat ćemo izveštaj trenera i mene par dana. Znači negde 10 dana po završetku kampa bi trebalo da se zna koji su ti najbolji i koji dobijaju poziv. Evo, je li ovo je uzrast dječaka najbolji za otkrivanje talenata? Pa realno da. Da, i to su deca koja realno uzrast negde koji su na pragu da iskažu najveće sposobnosti. Ima 2012. i 2013. to su deca upravo koje pričam. Ovi najmlađi su deca koja mogu da pokažu taj inicijalni neki talenat na koji treba nadograđivati kasnije i to je to. Ja sam Lazar Kovačić, imam 12 godina, iz Novog Grada sam i 8 godina treniram fudbal. Ja sam Vanja Gajić, imam 13 godina i već 8 godina isto treniram fudbal. Ja sam Lana Pralca, treniram u fudbalski klub Borac, imam 12 godina. Koliko zapravo očekujete od ovih treninga i kako bi bilo igrati za Zvijezdu? Bilo bi, puno bi značilo i mislim da će biti teško. Jel se navija za Zvijezdu? Da. Pa ja očekujem da bude što bolje moguće i da svi uživamo i da ko je dobar da prođe na kampu. Da, isto što i oni, slažem se, bilo baš fina igra za Zvijezdu i navijamo za Zvijezdu. Hoće li se dati svoj maksimum u ova 2 dana? Naravno. Open Day je okupio djecu od 2012. do 2016. godišta, a njihov rad i na prvom treningu pratio je veliki broj zainteresovanih roditelja. I ove godine okupili su se bivši pripadnici interventnog voda policije u Kozarskoj Dubici. I ove godine okupili su se bivši pripadnici interventnog voda posebnih jedinica policije iz proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata, koji su danas organizovani u Udruženje veterana posebnih jedinica policije 95 Kozarska Dubica, kako bi odali poštu svojim stradalim kolegama koji su živote dali za odbranu Republike Srpske. Za 9 stradalih pripadnika jedinice danas su paroh Dubički Slobodan Malinović i sveštenici Vojo Docić i Branko Repaja u hramu Svete Petke služili parastos, a ispred spomen ploča položeni su venci i cveće.
Pomenuo je prisustvo i načelnik opštine Raden Koreljić sa saradnicima. Nalazim se u hramu Svete Petke kada se okupljaju pripadnici specijalne policije, jedinice posljednjih namjera tadašnjeg MUP-a Republike Srpske, koji je tačno prije 29 godina učestvovao u odbrani grada Kozarske Dubice. Prvi ljudi koji su preskočili, koji su prihvatili paljbu sa hrvatskim borcima, sa hrvatskom vojskom, upravo su bili pripadnici naše policije, odmah nakon toga se brzo uključili pripadnici 11. Dubičke brigade. Ovdje vidimo danas neki 50-ak ljudi, to su već ozbiljni ljudi u zrelijim godinama koji se evo danas skupljaju ovdje do bliže dan jedinice posljednjih namjera. Mene je posebna čast i zadovoljstvo da danas budemo ovdje sa njima. Nažalost, zbog preuzetih obaveza neću moći cijelo vrijeme biti sa njima, ali u ime opštine bit će ljudi koji će primiti zahvalnicu opštine koja pomaže ovo udruženje već godinama. Ovo je jedan lijep događaj, ljude koje vidim koji su učestvovali tada u ratnim operacijama, vidim da se pričaju nekih uspomena i to su već ratni veterani koji gaje svoje običaje i među njima se i normalno sa nama svima koji su učestvovali u ratu razvija jedan poseban bratski odnos. Iskrena zahvalnost ljudima koji su učestvovali u odbrani grada i koji su nadmudrili hrvatsku vojsku, koji su zajedno sa našom vojskom odbranili naš grad i odbranili Republiku Srpsku. Iskrene čestitke i nada se da će se ovo okupljanje nastaviti kroz sljedeće godine. Sećanja na 18. septembar ratne 1995. godine ne blede ni nakon skoro tri decenije. Tih dana se sa ponosom, ali i tugom, prisjeća i nekadašnji komandir interventnog voda posebnih jedinica policije, Branko Pralica. 95. godina je bila kraj rata već i nadali smo se potpisu tog mirovnog sporazuma, međutim, 18. septembra u jutarnjim časom, negdje oko 9:30, su pale prve granate na zgradu Solidarnosti u ulici Mihajla Pupina, a zatim su počeli da padaju oko školskog centra stanice policije. Čak je školski centar i sportska dvorana su imali direktne pogotke od strane neprijateljskih granata, jer su neprijatelji mislili da je škola počela i da su izbjeglice nalaze u sportskoj dvorani. Međutim, tadašnje rukovodstvo opštine Kozarska Dubica je imalo viziju i odgodilo je početak školske godine, tako da je škola bila prazna, a izbjeglice koje su izbjegli iz Hrvatske su krenule put Srbije i dalje. Kada su počele prve granate da padaju, znao sam da je to artiljerijska priprema napada, da će uslijediti pješadijski napad na Dubicu, tako da sam ja pripremio interventni vod da budu u stanju pune borbene gotovosti. U 10 časova, negdje oko 10 časova, došao je Milunović Duško i Boro Jačimović, koji su rekli da su ustaše provalili liniju, da su upale u tekstilnu tvornicu, da su oni jedva izvukli žive glave i izvukli su radnici koji sada radili u smjeni. Ja sam odmah alarmirao interventni vod i zadao im zadatak da se spoje sa vodom mirobacača koji se nalazili iza školskog centra i da napravimo jednu odbranu na brzu ruku u obliku potkovice, da spriječimo neprijatelja da ide dalje i da se konsoliduje linija odbrane grada. To smo i uspjeli, tako da je neprijatelj pretrpio velike gubitke na području u reonu tekstilne i odustali su od napada, a onda smo nakon čišćenja terena ujutro, sutradan 19. upućeni od strane komande da pomognemo odbranu Donje Gradine, odnosno da se sprema veliki napad doli, da se vode žestoke borbe. Mi smo ušli u liniju, uveo nas je Marinko Gvozden, gdje je palo ne znam koliko granata, stotina granata i ispaljeno nekoliko stotina hiljada metaka, tako da se nije moglo pogledati iznad nasipa koliko je to metaka ispaljeno. Oni su pokušali da prodru amfibijskim vozilom, međutim to im nije uspjelo jer su na skelskom prelazu bile postavljene protivtenkovske mine i oni su naišli na tu minu koja se aktivirala i onesposobila je amfibiju. Tada je Marinko Gvozden ispalio još zolju i par metaka iz automatskog oružja, tako da je neutralizirana ta grupa koja je trebala da prodre i probije liniju odbrane u Donjoj Gradini. Interventni vod policije u ta dva dana izgubio 4 svoje pripadnika, 9 ukupno, je li tako? Jeste, tako je, ukupno 9, 4, 3 dana 18. i jedan je poginuo 19. u Donjoj Gradini, Buli Zoran. Danas im se služi parasto, svi sećate se. Pa mi svake godine se sjećamo svojih kolega, oformili smo 2019. godine udruženje veterana u cilju da se
okupljamo i da pomognemo porodicama poginulih naših pripadnika i da se sjećamo svake godine na njih 9 koji su dali živote. Znači ono najveće što čovjek može dati za Republiku Srpsku, za odbranu Republike Srpske, svoj život. Za odbranu Republike Srpske oni su dali svoje živote i zbog toga ih nikada ne smemo zaboraviti, rekao je Milanko Rajčević, član Udruženja veterana posebnih jedinica policije 95 Kozarska Dubica. Udruženje veterana posebnih jedinica policije okupljeno oko interventnog voda policije danas odaje počast svojim poginulim pripadnicima i okuplja se da evocira uspomene na ona teška vremena koja smo proveli zajedno u toku odbrambeno-otadžbinskog rata. Danas je dan kada ćemo se prisjetiti naših poginulih boraca, evocirati te uspomene, prisjetiti se tih teških momenata i poslati poruku da njihova žrtva nikad ne smije biti zaboravljena. Oni su dali za odbranu Republike Srpske ono što je najsvetije, svoje živote. Udruženje veterana posebnih jedinica policije 95 Kozarska Dubica formirano je 2019. godine i okuplja oko 80 članova. Sastali su se danas po treći put u okviru obeležavanja septembarskih dana odbrane, a cilj im je, kako kažu, da okupe sve bivše pripadnike, da neguju uspomenu na zajedničku slavnu ratnu prošlost. Predstavnici udruženja danas su zaslužnim pojedincima i ustanovama uručili zahvalnice za pomoć i podršku u radu. Toliko u ovom izdanju emisije TV Kalendar. Hvala vam što ste i ove nedelje bili sa nama.